Pripadnici helikopterskog servisa i ljekari Univerzitetskog kliničkog centra Republike Srpske danas su na zahtjev Trebinjske opšte bolnice uspješno izvršili vazdušni medicinski transport trudnice iz Trebinja za Banja Luku. Riječ je o 33-godišnjoj pacijentkinji MD koja je u 29. nedjelji trudnoće hitno transportovana na kliniku za ginekologiju i akušerstvo u Banja Luci zbog krvarenja i prijetećeg prijevremenog poroda, rekao je direktor helikopterskog servisa Boban Kusturić. I ovaj put tim za vazdušni medicinski transport je brzo i profesionalno odgovorio na zahtjev opšte bolnice u Trebinju, jer se trudnica u ovako kompleksnom stanju jedino mogu adekvatno zbrinuti u Univerzitetskom kliničkom centru Republike Srpske. Pripadnicima helikopterskog servisa i ljekarima Univerzitetskog kliničkog centra ovo je deveti vazdušni medicinski transport od početka godine.